إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين قال الله تبارك وتعالى في قرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Počinjem zahvalom uzvišenom Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam donosim na Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegu časnu porodicu, uzorite ashabe, naše drage bosanske šehide, moleći uzvišenog Allaha Đelešanu da nam podari svako dobro, moleći uzvišenog Allaha Đelešanu da nam podari dobro na ovome svijetu, inša Allah, da nam Allah podari na onome svijetu dobro, da nas sačuva kazne, da nas približi svojoj milosti i da nas Allah Đelešanu svojom neizmjernom milošću uvede u lijepi džennet Firdevs. Amin. Molim uzvišenog Allaha Đelešanu da sav današnji bereket i Allahovo Đelešanu svjetlo, nur, prenesem u svoje kuće, svojim porodicama, da Allah Đelešanu podari zdravlja, pa da svjetlimo kao što nama svjetle zvijezde na nebesima, da njima, melekima, pisarima svjetle naše kuće, našim ibadetima, našim namazima i dobrim djelima koja činimo u ime uzvišenoga Allaha Đelešanu. Cijenjeni džemate, u nedjelju, ako Bog da inša Allah, je Kurban Bajram. Još ova dva dana nam je ostalo do Bajrama, odnosno dva najvrijednija dana, jer je danas 8. Zul Hidže, 1440. hidžetske godine, a znamo da je prvih 10 dana ovoga mjeseca najvrijedniji dani u godini. Dani velikoga dobra, dani velikoga hajra, dani sevapa. Ovo je mjesec u stvari hađa, mjesec kurbana, dobrovoljnog posta, arefata, zikra, tekbira, tešrika, tahmida, tehlila. Dani pobožnosti, kada svoju pobožnost još više povećavamo. Dani pokornosti i poslušnosti uzvišenome Allahu Đelešanu. Dakle, blagoslovljeni i najodabraniji dani u godini su pred nama. Svako od nas želi da u ime uzvišenoga Allaha Đelešanu učini neko dobro djelo u ovih prvih 10 dana Zulhidžeta. Neko je to već ranije i uradio na razne načine, kako smo to sugerisali već prošloga petka. I tako se približili našem gospodaru, Allahu Đelešanu. Dakle, u prvom redu mislimo na ibadete, namaza, posta, zikra, učenje Kur'ana i Kerima, dijeljenje sadake i tako dalje. Oni koji su na hađu, naravno, da će obaviti umru, pa hađ, ako Bog da inšala moleći Allaha Đelešanu, da i njima, i nama, i svima u Kabuli naša dobra djela koja činimo. Amin. Mnogo je dobrih djela koja bismo mogli učiniti tokom ovih blagoslovljenih dana. U tome svemu posebno je važno imati čist nijet da u ime uzvišenoga Allaha Đelešanu i da sve što želimo učiniti, da to bude isključivo, iskreno radi uzvišenoga Allaha Đelešanu u njegovo ime i sa jedinom željom, a to je da zaslužimo Allahu Đelešanu milost, rahmet, da zaslužimo Allahu Đelešanu oprost, magfiret, i da zaslužimo Allahu Đelešanu uputu, hidajet, da ostanemo čvrsti na tom putu kao što svaki rekat dovimo svome gospodaru, ihdina siratal mustaqim, gospodaru, uputi me na pravi put, učvrsti me na pravome putu, kada si mi već ukazao pravi put, učvrsti me na njemu da ostanem stamen, inša Allah, sve do svoje smrti na njemu, da ne dozvolim šejtanu da skrenem, kako bi na tom putu sa tvojim zadovoljstvom,
sreo tebe i kako bi mi oprostio i uveo me u džennet Firdevs. Jer nama svima je konačan cilj ulazak, kako Bog da, u džennet i Firdevs i gledanje plemenitog lica našeg gospodara. Molim Allaha da nam ukabuli našu dovu. Amin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je dao nekoliko recepata kako uraditi dobro djelo i ova dva dana do Kurban Bajrama, a znamo da ćemo za Kurban Bajram klati kurbani, na taj način se približavati uzvišenom Allahu dželle, a ova dva dana, danas i sutra, evo nekoliko detalja i momenata koja bi trebali iskoristiti i uraditi u svoju korist. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: čini puno seđdu, jer nećeš učiniti ni jednu seđdu Allahu dželle šanuhu, a da te on neće uzdići na veću deređu i izbrisati ti jedan grijeh. Potrudimo se koliko god možemo pasti Allahu dželle šanuhu na seđdu kroz ovih 5 dnevnih namaza. Neka to bude seđda zahvalnosti Allahu dželle šanuhu. Vidjeli ste kada fudbaler da gol pa padne na seđdu Allahu dželle šanuhu, to je seđda zahvalnosti, da se zahvali Allahu dželle šanuhu koji mu je dao snagu, kondiciju, znanje. I mi isto tako prije spavanja možemo učiniti seđdu svome gospodaru, pa možemo klanjati dva rekiata sami mi sa svojim gospodarom Allahom dželle šanuhu, klanjati dva rekiata, a nikada nismo pali na seđdu Allahu dželle šanuhu, a da se šejtan nije odvojio i da nije plakao, jer je on zbog te seđde istjeran iz dženneta. Mi to ne želimo, mi želimo u džennet da se vratimo, da uživamo. Jedan od tih načina jeste seđda svome gospodaru. A nikada se nisi ponizio Allahu, a da te Allah nije uzvisio i među ljudima i među melekima i spomenuo te u boljem društvu nego što je to naše društvo. Sljedeća stvar koju nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje jeste dobročinstvo svojim roditeljima. Molim vas, čuvajte svoje roditelje ako su vam živi. A ako su preselili, onda im dove upućujte, dajte za njih sadaku, učestvujte u nekoj od akcija, hajra, akcija, dobra, u ime uzvišenog Allaha dželšanuhu, a pred duše svojih najmilijih. Tvoji roditelji su tvoj džennet, odnosno tvoj džehennem. Nemojmo biti od onih koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo jedne prilike i rekao: neka je proklet onaj kod koga jedan ili oba roditelja dožive starost, a on kod njih ne zasluži džennet Firdevs. Potrudimo se da ne budemo ti, budimo od onih koji će, na koje će roditelji biti ponosni, koji će, ako Bog da, inša Allah, sa njima biti u lijepom džennet Firdevsu. Amin. Isto tako učinimo hajr u ova dva dana i u toku Bajrama, ali u ova posebno dva dana jeste obilazak rodbine, obilazak poznanika, obilazak prijatelja, obilazak braće svoje u vjeri. Kao što vidite i danas među nama ima musafira, gosta koji donose bereket u naš džemat i oni znaju za ovu predaju, zato su oni iskoristili, mogli su oni i za Bajram doći, mogli su i posle Bajrama, ali ne, oni su to ciljano išli da dođu ovih prvih 10 dana, jedan od tih dana, i opet su potrefili petak, pa kućeš veću nagradu kod uzvišenog Allaha dželšan. Hem su musafiri, hem im se dova prima, hem odlaze oprošteni grijeha, hem mi dobijamo bereket u naš džemat. I zato se u našem džematu može osjetiti i sloga, i jedinstvo, i rahmet, i bereket, i sve ono što nema možda u nekim drugim džematima. Molim Allaha da nas ojača, da još jači, još bolji budemo i da ustrajemo u činjenju dobrih djela. Amin. Isto tako, jedan od načina približavanja Allahove milosti jeste učenje Kur'ana na arapskom jeziku, na bosanskom jeziku, slušanje Kur'ana Kerima. Drago mi je da dolazite malo ranije na džumu namaz kako bi slušali učenje Kur'ana, kako bi nam se duše napajale, kako bi se naša srca smirila i kako bi osjetili rahmet Allahu dželšanu kroz Kur'an Kerim. Isto tako učenje zikra, posebno poslije namaza, pred spavanje, jutarnji, večernji zikr, kada sjedamo u svoja auta, svoje automobile, kada god smo u prilici, zikr, spominjimo svoga gospodara, izgovarajmo riječi koje Allah dželle šanuhu voli, koja se pune
prostor između nebesa i zemlje. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, la havle vela kuvete illa billah. To su zikrovi koje Allah Dželešanu voli i puni se prostor između nebesa i zemlje. Toliku nagradu Allah Dželešanu daje onima koji zikr čine svome gospodaru. Isto tako, jedan od načina približavanja Allahove milosti jeste udjeljivanje sadake, posebnu pažnju i blagoslovljenim danima posvetiti iznemoglim osobama, jetimima, posebno u ovim danima, posebno u danima hadža, to zavređuje posebnu pažnju kod uzvišenoga Allaha Dželšana. Musliman je dakle dužan iskoristiti ove blagoslovljene dane i provesti ih u istinskom ibadetu sa željom da zasluži Allahu Dželešanu zadovoljstvo, sa željom da zasluži Allahu Dželešanu milost i oprost. Učinimo to na način kao da nam je ovo posljednja godina u našem ovo dunjalučkom životu, da više nećemo imati priliku da išta promijenimo i popravimo. Sad smo tu, možemo uraditi, Allah nam daje dva puta najodabranije dane i najodabranije noći. Posebno nam daje Ramazan Mubarek u kojem možemo se očistiti od grijeha i evo Allah nam daje najbolje dane u godini ovih prvih 10 dana do Kurban Bajrama. I još jedan apel poseban kojim želim da vas zamolim, a to je ko je u mogućnosti da sutra posti. Sutra je dan Arefata, najbolji dan pojedinačno u godini je dan Arefata. Nikada veći broj ljudi ne bude oslobođen vatre džehennemske kao na dan Arefata. I sve naše hađije i vi koji ste bili sutra će boraviti na Arefatu i tražiti od uzvišenog Allaha Dželešanu razne želje i dove, nadajući se da će im Allah Dželešanu ukabuliti. Mi koji nismo na hađu, nama se preporučuje da ove dane ispostimo, da provedemo u postu, zato što 9. dan Zulhidžeta ima posebnu vrijednost kod uzvišenog Allaha Dželešanu. Toga dana, već sam rekao, sve hađije su okupljene na jednome mjestu i svi zajedno veličaju, mole Allaha Dželešanu, zahvaljuju mu se na njegovim blagodatima. Vjerujem da će Allah Dželešanu za post na dan Arefata oprostiti grijehe za proteklu i za narednu godinu. Dakle, sutra imamo šansu, ko bude proveo u danu posta, da nam Allah oprosti grijehe za 2 godine. Zato molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nas pomogne na putu činjenja dobrih dijela. Molim Allaha Dželešanu da nas pomogne na spoznaji svoje upute, da čvrsto držimo Allahu Dželešanu užeta kroz namaz, kroz Kur'an, kroz naša sjela, naše druženje. Molim Allaha Dželešan da nas ujedini, da naša srca omekša jedni prema drugima, da je otvrne prema nevjernicima, prema kjafirima. Molim Allaha Dželešanu da nas učvrsti na pravome putu, da nas inša Allah na koncu uvede u lijepi džennet Firdevs. Neka to bude naša dova, a to je naša želja svakoga pojedinačno. Neka se Allah smiluje našim rahmetljama koji su prije nas preselili, našim dragim šehidima koji su dali svoje živote. Zato molim Allaha Dželešanu za svaki hajr i dunjaluka i ahireta. Amin, amin, amin. Imamo musafira, gosta koji su došli iz šeher Zenice. Molim Allaha Dželešanu da sve naše musafire nagrade, oni donose poseban bereket. Posebno mi je drago da je danas među nama i Rami Salkić, potpredsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta RS. Da ga Allah Dželešan nagradi i on je došao da počasti našu djecu. I on je, drago mi je da će vidjeti da ovdje u ovome povratničkom džematu ima preko 50 djece, da ima ovdje života, da imamo ovdje karate sekciju koja broji 25 djece, da imamo fudbalski klub koja je 4. liga RS-a. Ima ovdje života na svakome namazu, ima ljudi. Na džumi namazu ispod 50 ljudi nije bilo, evo danas nas je 85. Molim Allaha Dželešanu da vas nagradi sve pojedinačno, da ovaj bereket ponesete svojim kućama, da vas Allah Dželešanu nagradi, vas
i vašu porodicu. Amin. Ja Rabbi Arhamer Rahimin. Naravno, svakoga petka bi onda morali najavljivati Senada Bratić, potpredsjednika Narodne skupštine, ili Selima Ekić, potpredsjednika Skupštine opštine. Njih nema potrebe najavljivati, oni su svakoga petka tu, ali evo želim da izrazim dobrodošlicu Ramizu Salkić i želim da izrazim dobrodošlicu svojim džematljama iz Zenice. To je jedna snaga džemata, jedna grupa, jedna fina ekipa na čelu sa Hafizom, smijem ja to tako reći, sa islamskog gledišta. Među nama je danas i Hafiz Almir Dračo, njega ću zamoliti da nam klanja farze od džume namaza. I oni su učinili jednu nevjerovatnu stvar, a to je da se okupili, izrazili podršku kako nama, kako mome džematu, meni, našoj djeci. Oni su danas donijeli 100 paketića koje ćemo podijeliti našoj djeci. I još raznih vrsta iznenađenja, da to sad ne govorim. I još jednu fenomenalnu stvar koju smo uradili jeste da smo posjetili udruženje Iskra, udruženje djece sa posebnim potrebama, obavili razgovor sa njima i njima uručili poklone, njima uručili paketiće, njima uručili didaktičke materijale kroz razne vrste puzli, igrokaza i tako dalje, ono sa čime oni raspolažu i što će im pomoći u daljoj saradnji. Nadajući se nekoj boljoj saradnji, pozvali su i u Zenicu da dođu i tamo da obavimo jedan razgovor, jedno druženje, da pokušamo razbijati sve barijere. Neka to bude poruka mira, poruka suživota, dobre namjere nas ovdje koji živimo na ovim prostorima, moleći Allaha Đelešanu da nas ojača i da nas pomogne na putu činjenja dobrih djela. Eto, to je halalte mi što sam iskoristio ovaj moment, a želio sam da prenesem našem potpredsjedniku entiteta Ramizu Salkić. Neka ima to na umu, moleći Allaha Đelešanu da ga osnaži, da ga pomogne i ojača na putu činjenja hajra i dobra za nas Bošnjake. Amin.